Na svečanoj promociji doktora nauka Univerziteta u Tuzli u svijet akademske zajednice ušla je doktorantica ekonomskih nauka Arijana Salkić. Kaže kako je svjesna važnosti kontinuiranog usavršavanja. Po završetku magistarskog studija, doktorski studij bio je prirodan slijed napredovanja. Šta bi svaki doktor nauka trebao znači da teži? Tome da njegov naučni rad i njegovi rezultati tih istraživanja da se uskladi sa praksom, odnosno da se trudi, znači da oni budu što više primjenjivi u praksi, znači da ne ostanu sam po sebi neko mrtvo slovo na papiru. Doktoranti Tuzlanskog univerziteta pravi su ambasadori nauke. Svi oni će nekako doprinijeti da naš univerzitet bude još jači. Oni treba da obrazuju naše buduće kadrove i sigurna sam da ćemo steći kvalitetne nastavnike u njima. Naši doktori nauka su uradili dobre i kvalitetne doktorske disertacije iz različitih oblasti nauke i kroz te svoje doktorske disertacije su dali doprinos nauci u cjelini, svaku u svojoj oblasti. Najveći broj doktoranata, njih 6, iznjedrio je Medicinski fakultet. Trenutno treći ciklus pohađa 150 mladih ljekara, što je i svojevrsno ovoj profesiji koja zahtijeva cjeloživotno učenje i usavršavanje. Mi se trudimo svakodnevno da pružimo našim doktorima nauka i studentima trećeg ciklusa kvalitetna predavanja, kvalitetnu nastavu i naravno da oni odbrane svoje doktorske disertacije iz kojih će proizaći i kvalitetni članci, kvalitetne publikacije, naravno sa visoko rangiranim časopisima. Svojim obrazovanjem i stručnim usavršavanjem na trećem ciklusu studija i kroz svoje doktorske teze, ovih 26 doktora nauka potvrdili su opravdanost postojanja Univerziteta u Tuzli kao naučno-istraživačke baze ove regije.